SAD su spremne da razmotre slanje svoje vojske na Tajvan ako Kina izvrši invaziju, rekao je Michael McCaul, predsjednik Komiteta za spoljne poslove predstavničkog doma. Ako Kina izvrši invaziju na Tajvan, ova opcija će biti na dnevnom redu. O njoj će raspravljati Kongres i američki narod. Da li su spremni za to? Da li je Tajvan vredan toga? Rekao je McCaul u intervju za Fox News. Ako američki narod podrži upotrebu američkih snaga za odbranu ostrva, rekao je on, Kongres će slediti taj primjer. McCaul je od srede na Tajvanu sa delegacijom američkih poslanika. Poseta je usledila nakon sastanka predstavnika predstavničkog doma Kevina McCarthy-a i predsjednice Tajvana Tsai Ing-wen u Kaliforniji. Na konferenciji za novinare nakon tih razgovora, McCarthy je na pitanje da li su SAD spremne da pošalju trupe na Tajvan u slučaju kineske invazije, rekao da ne želi da ikada mora da odgovori na to pitanje. Kina je naravno negativno reagovala na kontakte predstavnika tajvanske administracije, smatrajući to ostrvo svojim delom teritorije.